Galera, hoje é o episódio, é episódio 5. O garra episódio, tchau, por causa de caca, nós chamamos o garra primo Shuriken. Nós chamamos usati tvrdi mekani papir, tako da krenimo sa radom. Ovde se nalazi, molte se mora staviti selotip i da počnemo sa radom. Prvo, prvo je potrebno jedan papir. Znači, presavljamo ga jako. Znači, ne treba sve biti u milimetar. Por todo que traímos diamante. Pois não precisamos. Sada. Ovo precisamos ovako. Sada. Ovo é o dia vamos. Ovo é sada jako ovako. Špic mora biti okrenut prema vama. Znači ovako. A gornji dio suprotno. Sad ovo ovako. I da to ubrzamo i da krenemo. Došli smo do dijela kada je ovo savijeno i da krenemo dalje. Opet ponavljam, znači ovo špic donji uvijek mora biti okrenut prema vama, a ovaj suprotno, tako. I napravite dijamant i eto ga. E sada ovo stavite u ovo, pa ovaj preko, pa ovaj preko, ne, ovaj, ovaj, i eto ga, taj šuriken je gotov. I to je to za ovu epizodu, vidimo se u sljedećoj. I ovdje mora biti selotip i vidimo se u sljedećoj epizodi. I pozdrav od